Jedan aplauz molim za moje goste. Stigli su iz Sarajeva, sabajle što bi se reklo, tako na ide. Jeste, jutro rano smo stigli u Beograd. Tako, i spremni da najavite jedan veliki događaj, početak jedne velike turneje. Neven Tunjić i Naida Ćatić su moji sagovornici. Nevene, lepo ime i zanimljivo prezime. Da, pored nas dvoje tu su i ostali kolegi iz benda Rifet Irfan, Azuri Nedžad u punom sastavu. Jutro su 3:30 u Beograd, Maksud radi Šarenica. Kada je koncert na Kolarcu? Na Kolarcu 1. marta u 8:30. I već sada se pripremate, evo, 10 dana, vi... Pa pripremamo se im već 2 mjeseca za taj koncert. Tako. Vrlo je bitan koncert, početak naše koncertne sezone, evropske turneje koji starta u Beogradu i nastavlja se dalje kroz Stuttgart, Berlin, Minhen, Beč, Frankfurt, Cirih i mnoge velike gradove. Divanhana, lep naziv vašeg ansambla. Šta bi moglo da znači? Pa Divanhana je zapravo preteča sobe u bosanskoj tradicionalnoj kući gdje se sjedilo, divanilo i razgovaralo o raznim temama, pa obzirom da i mi u bendu svakodnevno divanimo, razgovaramo, otud i simbolika da se bend tako nazove. Divanhana. A ono što je također zanimljivo, negujete tu tradicionalnu lepu sevdalinko. Da, akcenat je zaista na sevdalinci, dakle tradicionalnoj pjesmi Bosne i Hercegovine, međutim nije nam strano da obrađujemo generalnu tradiciju muziku Balkana, tako da nam se na CD-oma nalaze pjesme iz Srbije, Makedonije, Crne Gore, Hrvatske i ostalih zemalja Balkana. Počinjete 1. marta na Kolarcu, a gdje ćete sve pevati tokom turneje? Pa eto, već sam naveo neke velike gradove, svakako bit će tu još koncerata i u Srbiji, i u Bosni i Hercegovini, i u Hrvatskoj. Dakle, mnogo velika turneja, šarena i u mnogim evropskim metropolama. Eto, ja bih svakako izdvojio taj koncert u Berlinu, i Stuttgartu, i Beču, i Cirihu. To su zaista velike dvorane i velike prilike da našu muziku prezentiramo u Evropi. Naida, imaš i novi CD, je li tako? Da, tu je naš novi CD i iskoristit ću priliku da se pripremite za Kolarac i da vas pozovem naravno. To je znači Zukva. Da, Zukva. Šta bi to moglo da znači? Zukva je autohtona bosansko-hercegovačka jabuka koja ima jako duboke korijene na koju se kaleme ostale biljne vrste, pa smo opet našli simboliku da povežemo to sa onim što mi radimo. A i cela turneja, čini mi se da pročitao sam negde, nosi naziv Zukva. Pa da, inače tu se to tako radi, dakle ako izdate novi disk, tako nekako osloviti turneju, dakle da što više približite ljudima svoj aktuelni rad. Naida, izvoli, gospodo, izvolite. Nevene, ajmo mi za klavir. Izvolite, Divanhana.
see.